Članovi opštinskog veća opštine Aranđelovac najpre su usvojili zapisnik za prethodne 113. sednice, a u okviru današnjeg dnevnog reda utvrdili su predlog lokalnog akcionog plana zapošljavanja opštine Aranđelovac. To se realizuje u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, a kroz različite oblike podsticaja bit će izdvojeno 3 miliona dinara. Reč je, primjera radi, o samozapošljavanju ili zapošljavanju različitih kategorija nezaposlenih. U susret sretenjskim svečanostima usvojen je plan obeležavanja Dana državnosti Sretenje 2018. Članovi opštinskog veća usvojili su i odluku o izmenama kriterijuma za naknadu troškova vantelesne oplodnje. Ublaženi su kriterijumi, a starosna granica je produžena na 45 godina. Doneto je i više rešenja za pomoć ugroženim građanima, pre svega za troškove lečenja.